9:52 minuta, poštovani gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom. Naša gošća dolazi iz opšte bolnice, dr. Aleksa Savić, sa odeljenja za dijalizu. Ona je doktorka Tijana Radulović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hoćemo odmah na samom početku da objasnimo našim gledalcima šta je to dijaliza. Pa, možemo. Pre svega, dijaliza predstavlja jedan proces prečišćavanja krvi koji se odvija preko polupropusljive membrane u dijaliznu tečnost koja je veštački napravljena, ali ima veoma slična svojstva krvnoj plazmi. Procesi, biofizički procesi koji omogućavaju ovo prečišćavanje krvi nazivaju se ultrafiltracija, osmoza i difuzija. Ja ću objasniti te procese, naravno, ali u principu dijaliza može da se odvija na dva glavna načina. To su hemodijaliza ili ekstrakorporalna dijaliza. Šta to znači? To znači da se prečišćavanje krvi preko dijalizatora i aparata za dijalizu prečišćava van tela pacijenta i postoji i peritonealna dijaliza, prosite, koja prečišćava također preko dijalizne tečnosti, prečišćava krv pacijenta unutar samog organizma pacijenta. Glavna razlika između ove dve tipa dijalize jeste zapravo ta polupropusljiva membrana koja je kod peritonealne dijalize jedna prirodna membrana koja obavija organe u trbušnoj duplji, trbušna maramica, i ona je veoma dobro prokrvljena i može poslužiti za te prirodne procese prelaska štetnih materija i viška vode iz krvi u tu dijaliznu tečnost koja se kasnije zamenjuje. Ko su vaši pacijenti? Odnosno, koje to bolesti dovode do toga da se pacijenti leče kod vas? Pacijenti koji se leče dijalizom pre svega su pacijenti sa teško oštećenom funkcijom bubrega ili pacijenti koji nemaju funkciju bubrega. Znači, bolesti koje dovode pacijenata do samog lečenja dijalizom nazivaju se bubrežne insuficijencije. Prema tipu nastanka bubrežnih insuficijencija, odnosno prema brzini nastanka, razlikuju se akutne bubrežne insuficijencije i hronične bubrežne insuficijencije. Akutne bubrežne insuficijencije predstavljaju naglo propadanje bubrežne funkcije iz raznih razloga. Kao na primjer? Kao na primjer, mogu biti neke bolesti koje uglavnom kod akutne bubrežne insuficijencije bolest nije primarno bolest bubrega, nego je uvek neka druga bolest koja je dovela do oštećenje funkcije bubrega. I ono što je veoma važno kod akutne bubrežne insuficijencije jeste da je ona veoma često prolaznog karaktera i da ne mora da se leči hemodijalizom, nego vrlo često može da se leči konzervativno i to veoma uspešno. Naravno, u zavisnosti od razloga nastanka bubrežne insuficijencije i od opšteg stanja organizma i od nivoa oštećenja bubrežne funkcije u prvom redu. Tako, kod akutne bubrežne insuficijencije imamo uzroke koji su prerenalni, odnosno dešavaju se negde u organizmu van bubrega, kao što su, na primjer, nagli pad pritiska, trovanje krvi nekim hemijskim supstancama, onda mogu biti renalni, što znači da je proces koji se dešava u samom bubregu, ali nije primarno bolest bubrega, kao što su, na primjer, oštećenje glomerula, koje predstavlja jednu morfološku i funkcionalnu jedinicu bubrega, nekim antitelima, ili postoji kod velikog oštećenja mišića, oslobađa se pigment mioglobin koji se nakuplja u tim jedinicama i oštećuje ih. Zatim može biti postrenalna akutna bubrežna insuficijencija gde imamo najčešće mehanički pritisak koji onemogućava oticanje mokraće i taj zastoj mokraće može da ošteti sam bubreg. E sad, ko su rizične grupe? Da li, hoću da vas pitam, da li bubrežne bolesti mogu biti nasledne? Bubrežne bolesti mogu biti nasledne. Tu upravo govorimo sada o
drugoj velikoj i bitnijoj grupi bubrežnih oboljenja koja su hroničnog karaktera i hroničnog toka. Tu postoje razna, ogromna grupa oboljenja koje dovode do oštećenja bubrežne funkcije. Razlika u odnosu na akutne bubrežne bolesti jeste u tome što je tok postepen i podmukao i veoma često se ni ne otkrije do podmaklih faza oštećenja bubrežne funkcije. Upravo ti pacijenti koji boluju od hronične bubrežne bolesti najčešće završavaju na lečenju hemodijalizom zato što su te bolesti u principu progresivne i napreduju, idu svojim tokom i dovode do sve većeg propadanja funkcije bubrega vremenom, tako da na kraju ostane kao glavni i jedini način lečenja tih pacijenata lečenje dijalizom ili transplantacijom bubrega. E sad, želim i da vas pitam, koji su to simptomi koje mi možemo da osetimo ukoliko imamo, znači, problema sa bubregom? Pa, u prvim fazama bubrežne insuficijencije, mislim na hroničnu bubrežnu insuficijenciju, oštećenja su uglavnom morfološka i mogu se otkriti ili se ne mogu otkriti laboratorijskim analizama. Najčešće ne daju simptome do neke druge ili treće faze i tada su simptomi vrlo varljivi u smislu da se pojavljuju simptomi koji ne ukazuju odmah na bubrežno oštećenje. Mogu biti povišen krvni pritisak, može biti poremećaj u mokrenju, može biti češće mokrenje, diskretni disbalans elektrolita i minerala u organizmu koji ne mora da da i najčešće ne daje neke bitnije kliničke simptome. Tek u kasnijoj fazi bubrežne insuficijencije, četvrta ili preterminalna faza, kada produkti metabolizma se kupe toliko u organizmu da izazivaju veće oštećenja i veće disbalanse, onda se pojavljuju i simptomi bolesti. Mogu biti digestivni u smislu mučnine, povraćanja, proliva. Pacijenti mogu osjećati zamor, mogu osjećati pojačano znojenje. Kažem, mogu primetiti da imaju manji volumen mokraće, mogu da ređe mokre. To su sve simptomi koji mogu da ukažu da nešto sa bubrezima nije u redu. I tada se prvenstveno na laboratorijskim nalazima utvrđuje da postoji oštećenje bubrega, mada ti pacijenti se veoma dugo leče u tim međufazama bubrežnog, znači između početne i krajnje faze, vrlo često se ti pacijenti često kontrolišu kod interniste zbog povišenog krvnog pritiska, zbog drugih bolesti, zbog šećerne bolesti, zbog neuropatija, zbog poremećaja vida i naravno kontrolišu se veoma često. Jesu to neke pridružene bolesti, je li tako? Tako je, tako je, zato što ti produkti metabolizma koji se nakupljaju u krvi pacijenta dovode do jednog disbalansa u krvnoj plazmi i u krvi i nakupljaju se u svim tkivima organizma, bukvalno truju krv pacijenta i dovode do raznih simptoma i poremećaja u organizmu. Kako izgleda lečenje kod vas? Znači, pacijent dođe, je li tako, i kako onda sve to izgleda? Pa, postoje indikacije za lečenje hemodijalizom i dijalizom uopšte, pošto glavni vid lečenja kod nas, u našem centru bolničkog lečenja, jeste hemodijaliza, zato prvenstveno govorimo o tome. Pacijenti se prate, njihovo stanje se prati i leči konzervativno dok bubrežna funkcija ne propadne do te mere, da se prosto izrazim, da više ne može da zadovolji ni sama bubrežna funkcija, normalno čišćenje organizma i izbacivanje viška tečnosti, ni kompenzatorni mehanizmi organizma ne mogu da postignu jedno normalno funkcionisanje i onda se čovjek javlja sa većim zdravstvenim problemima i onda se odlučuje na lečenje hemodijalizom. Koliko puta pacijenti dolaze na terapiju? Pa, postoje protokoli za lečenje pacijenata na hemodijalizi. Kada govorimo o hroničnom hemodijaliznom tretmanu, to znači da se hemodijalizni tretmani ponavljaju i ponavljaju se u pravilnom vremenskom periodu.
kod pacijenata koji imaju ireverzibilnu, znači nepovratno oštećenje bubrega, kao što su bolesnici sa hroničnim bubrežnim oštećenjem. Uglavnom se dijaliza sprovodi jako dugo ili doživotno. Obično su na programu 3 puta nedeljno po 4 sata. Dijaliza može da traje i kraće kada su pacijenti novi na dijalizi, da bi se sam organizam prilagodio procesu dijalize. Ajde, koliko sam ja razumela, znači, hajde mi to da objasnimo. Znači, dijaliza može biti, znači, ta neka terapija doživotna, a i ne mora da bude. Ne mora da bude ukoliko se lečenje hemodijalizom koristi, recimo, kod akutne bubrežne insuficijencije koja ima reverzibilni karakter, odnosno bubrežna funkcija nakon otklanjanja uzroka može da se vrati i pacijent nakon toga više neće biti zavistan od hemodijalize, može da se nastavi konzervativno lečenje, ali to u mnogoj meri zavisi od stepena oštećenja bubrežne funkcije i od uzroka koji je doveo do oštećenja bubrežne funkcije. Što pacijenti mogu da očekuju od dijalize? Pacijenti na hroničnom programu hemodijalize mogu da očekuju poboljšanje opšteg stanja u smislu vraćanja na prethodni stadijum bubrežnog oštećenja. Znači, nažalost, za njih je jedini način stabilizacije zdravstvenog stanja i neke vrste izlečenja transplantacija bubrega. Jer bubreg, pored uloge da odstrani višak tečnosti iz organizma i višak raspadnih produkta metabolizama, ima i endokrinu funkciju koja se ovim fizičkim procesom dijalize ne može nadoknaditi, te mora da se nadoknađuje na drugi način, substitucionom terapijom i drugim vidovima lečenja. Znači, krajnji vid lečenja ovih pacijenata jeste transplantacija bubrega ili dijaliza koja se sprovodi po programu u zavisnosti od rezultata, od laboratorijskih rezultata i stanja samog organizma. Koje su starosne dobi vaši pacijenti? Naši pacijenti mogu biti raznih starosnih dobi, znači da može da se bubrežna insuficijencija kao jedno hronično oboljenje, kao akutno oboljenje, može da se javi i u ranim uzrastima, može da se javi čak i u dečijem ili adolescentnom uzrastu. Tu su pre svega osnov tih insuficijencija jesu nasledna oboljenja, upravo za koje ste me pitali. Zatim imamo zrele mlade ljude koji čine isto jedan dobar deo naših pacijenata koji uglavnom imaju glomerulopatije i vaskularna oštećenja na vaskularnoj podlozi oštećenja bubrega koji zahvataju uglavnom stariju populaciju. Znači, naši pacijenti su u većem delu srednje i starije dobi. Oba pola su zastupljena, tako da nema tu nema nekih posebnih podela. I sad moram da vas pitam i u kakvim uslovima radite? Imate sve potrebne uslove za rad? Je li imaju sve potrebne uslove pacijenti? Može se reći za terapiju. Pacijenti i da naš dijalizni centar u Prokuplju ima sve potrebne uslove, znači zadovoljavajuće, što znači da imamo dovoljno aparata za dijaliziranje pacijenata, sigurno duplo većeg broja pacijenata nego što je trenutno na programu dijalize. Imamo odvojene sale, pa u slučaju potrebe izolacije zbog neke infektivne bolesti, kao što je bio slučaj sada u COVID-u, imamo mogućnosti da te pacijente u izolaciji dijaliziramo. Također postoji posebna sala za pacijente koji su pozitivni na određene infektivne bolesti koje mogu da se dese kao komplikacija lečenja dijalizom i česte upotrebe nadoknade krvi koja je potrebna kod dobrog dela pacijenata. Mogu posebno da govorimo o tim vrstama komplikacija, znači postoji određen broj pozitivnih pacijenata, tako se mi izražavamo interno, to su pacijenti koji u sebi nose antigen za hepatitis B i C, koji su uglavnom sa veoma malo simptoma, bez razvijenog oštećenja jetre, ali može taj antigen kod njih veoma dugo da se održava u krvotoku, te stoga mogu da prenesu bolest dalje, pa je kod takvih pacijenata potreban
veoma veliki oprez osoblja i pažljivo, znači, rukovanje celim procesom dijalize. Takođe tu mogu da, to su bolesti koje se uglavnom prenose transfuzijama krvi, tako znači i u te bolesti spada HIV. Mi za sada nemamo HIV pozitivne pacijente, ali bitno je da imamo posebnu salu koja je odvojena i na taj način, znači higijenski uslovi su takođe veoma zadovoljeni, pacijentima je obezbeđen prevoz do odeljenja dijalize i sa odeljenja svojim kućama, i to je neophodno kod ovih pacijenata zbog samog programa dijalize, zato što je služba organizovana tako da svi pacijenti u jednoj smeni imaju dijalizu u isto vreme i funkcioniše po principu poluintenzivne nege. A kako bi trebali pacijenti da se ponašaju? Pacijenti bi pre svega trebalo da se pridržavaju jednog specifičnog režima života, što znači da moraju voditi računa pre svega o svojim redovnim hemodijaliznim tretmanima, ne bi trebalo da ih propuštaju zato što im je to osnova za održavanje normalnog funkcionisanja i produžavanja života, jer bubrezi su vitalni organi i bez njih pacijent ne može, nijedan normalan čovjek ne može da preživi dugo bez njihove funkcije. Druga stvar koju bi trebalo da se pridržavaju pacijenti jeste ograničen unos vode kod pacijenata kod kojih se pojavljuju visoke vrednosti arterijske tenzije, otoci na nogama prvenstveno, mogu biti na rukama, mogu biti u licu. Te stvari ukazuju, ti simptomi ukazuju na nagomilavanje tečnosti u organizmu i samo kod tih pacijenata treba ograničiti unos tečnosti na oko litar dnevno, u zavisnosti od toga da li pacijent još uvek ima očuvanu diurezu, odnosno sposobnost mokrenja, ili ne. Dalje, postoji poseban režim ishrane kod pacijenata na hemodijalizi zbog poremećenog elektrolitnog disbalansa i mineralnih supstanci u krvnoj plazmi koje moraju da se drže u jednom uskom nivou da bi organizam normalno funkcionisao. Iz tog disbalansa slede mnogi simptomi i komplikacije koje idu kao pridružene bolesti kod pacijenata na hemodijalizi, te stoga moraju ograničiti unos namirnica koje su bogate fosfatima. Treba povećati unos. Koje su to namirnice? Pa obično su to sveže voće i povrće, mm-hmm. sušeno voće. Onda treba takođe ograničiti unos proteina, znači zato što razgradnjom proteina nastaje glavni raspadni produkt koji se svuda nakuplja, to je urea. Pacijenti trebaju voditi računa, znači, o jednoj izbalansiranoj i redovnoj ishrani, naročito ako među njima ima dijabetičara, a ima dobar procenat i dijabetičara. Znači, jedan umeren način ishrane gde mora se posebno voditi računa o unosu fosfata i kalijuma kroz ishranu. Također postoje lekovi koji također pomažu, poboljšavaju unos tih minerala, odnosno eliminaciju putem digestivnog trakta, tako da se u organizmu održi jedan koliko toliko stabilan nivo ovih minerala i elektrolita. Naravno, govorim o mineralima koji ne mogu u potpunosti da se dovedu u balans tokom procesa hemodijalize, zato što u toku procesa hemodijalize može da se uspostavi prilično dobar balans krvne plazme kao koji je bio kod relativno zdravih bubrega. A da ne bi došlo do svega toga, kako bi trebalo da izgleda prevencija? Prevencija bi u prvom redu trebalo da se odnosi upravo na način ishrane koji može usporiti razvoj bubrežne insuficijencije koja kao progresivna bolest napreduje u zavisnosti od etiologije, naravno, ali brzina napredovanja propadanja bubrežne funkcije može da se uspori pravilnim kontrolisanjem nekih faktora na koje možemo da utičemo. I pacijenti sami u prvom redu svojom ishranom, koja je korigovana na osnovu laboratorijskih analiza, i
lečenjem nekih pridruženih bolesti kao što su arterijska hipertenzija u prvom redu i dijabetes mellitus, koji takođe mogu da brže dovedu do propadanja bubrežne funkcije. Dobro. Doktorka, hvala vam puno na razgovoru ovoga jutra.